Digitalna transformacija sa aspekta građana znači da će se nivo kvaliteta života povećati, kaže ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Srđan Rajčević. Rajčević dodaje da se u to podrazumijeva elektronsko pružanje usluga od strane državnog administrativnog aparata, a nastavak dugogodišnje saradnje sa kompanijom Microsoft će svakako to omogućiti. Da danas sutra naši građani i poslovne zajednice budu u prilici da neko registruje svoje novorođenče na brz, efikasan, transparentan način i uvede ga u sistem. Da može da obavlja svakodnevne poslove putem interneta, putem pružanja, odnosno putem korišćenja tih elektronskih usluga koje pruža vlada i državni aparat, a sa strane biznis sektora da može da obavlja, kao što kažem, opet svakodnevne poslove kao što je prijava poreza, kao što je prijava i odjava radnika, dakle da pokrije jedan čitav životni ciklus jednog poslovnog subjekta u smislu te elektronske korespondencije sa upravnim organima. Iz kompanije Microsoft ističu da je saradnja sa vladom Republike Srpske veoma uspješna i da traje punih 12 godina. Kada pogledamo razvoj servisa koje su unutar vlade i vladnih institucija u proteklih par godina uznapredovali, s druge strane obezbijedili smo sigurnije okruženje na nivou vladnih institucija. Tu govorimo o potpisivanju Government Security programa koji smo prije godinu i pol dana potpisali u Redmondu, ali da ćemo i u narednom periodu raditi sa vladom na unapređenju sigurnog okruženja, pružanja e-servisa prema građanima i unapređenju i uvođenju digitalne transformacije na nivou vladi. Složili smo se da ćemo raditi u tom pravcu, odnosno na poljima modernizacije, to jest kako zapravo pružiti bolje usluge građanima, kao i na koji način sačuvati sajber sigurnost unutar zemlje. Inače, vizija Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske je okupljanje što više potencijala i znanja koje će doprinijeti u donošenju političkih odluka. Jasno opredjeljenje vlade Srpske je da se ide u pravcu modernizacije i digitalne transformacije, što je i obaveza iz programa ekonomskih reformi za naredne 4 godine, poručeno je u Banja Luci.